U cilju dobre saradnje sa Češkom razvojnom agencijom i sa predstavnicima Češke republike iz njihove ambasade, danas smo vas pozvali da vam damo informacije šta smo radili, šta smo uradili i šta planiramo dalje. Znači, još 2013. u Beogradu je napravljen sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Republike Češke, čiji je predmet razvojna saradnja između ugovorene strane, znači između naše Republike i Republike Češke. U sklopu te razvojne saradnje sa Češkom razvojnom agencijom Opšta bolnica Pirot je potpisala memorandum čija je ideja bila implementacija projekta modernizacije i povećanje kapaciteta operacionih sala u Opštoj bolnici Pirot. Opredeljeni budžet za implementaciju datog projekta, to je da je oko 10 miliona čeških kruna, trenutno preračunato u nekoj stabilnoj valuti, kako se to kaže, oko 370 hiljada eura. Projekat se realizovao etapama. U toku 2014. godine smo dobili novi sterilizator, 4 nove operacione lampe, 3 operacione stola, 2 klasične, 1 ortopedski i dobili smo laparoskopski stup za izvođenje minimalno invazivnih operacija. U toku 2015. godine smo obezbedili još jedan operacioni sto za ginekološku salu. Obezbedili smo 6 monitora za praćenje vitalnih funkcija koji su svi umreženi i povezani na centralni monitor, što je omogućilo lekarskoj ekipi i ekipi sestara koje se bave negom pacijenata da lakše i sa jednog mesta mogu da prate sve ono što im potrebno i da blagovremeno reaguju i pruže uslugu koja je neophodna. U toku prošle godine 2016. mi smo obezbedili još 6 bolestičkih kreveta sa pasivnim antidekubitalnim dušecima i jednim aktivnim antidekubitalnim dušekom, što ste imali priliku da vidite. Zahvaljujući ovoj realizaciji, svima vama jasno da su operacione sale posle 20 godine dobile novi izgled, da su u jedinici intenzivne nege po prvi put obezbeđeni monitori za svaku sobu, za svakog bolesnika i da po prvi put imamo centralni monitoring i da smo, zahvaljujući donaciji ovih kreveta, omogućili pacijentima, da tako kažemo našim najtežim pacijentima, da boravak u koronarnoj jedinici službe za internu medicinu bude što udobniji i da na neki način omogućimo ljudima da taj njihov boravak bude konforan, da im pomognemo da njihove trenutne muke bar nekako zaborave i da uz brižnu reč sestre, uz stalno prisustvo lekara, imaju normalne uslove za boravak u bolnici.